najveći broj njegovih bliskih saradnika ili osoba koji su prihvatili islam, uglavnom su to bili mladi ljudi. Pa ćemo sa Allahom pomoći večeras nešto kazati kako je Rasul sallallahu alejhi ve sellem ponašao se prema toj omladini, kako je prepoznavao njihove kvalitete, kako je usmjeravao, kako im je povjeravao određene dužnosti, kako je pronalazio u njima njihove sposobnosti i usmjeravao ih da to iskoriste u dijelima koja su korisna i za njih, a i za zajednicu muslimana. Allah uzvišeni u svojoj plemenitoj knjizi spominje nam u suri Kehf, spominje nam grupu mladića o kojima svi čitamo, znači čitamo. Pa tamo kaže za tu grupu mladića koja se bila, znači bježeći sa svojom vjerom, odvojila svoga naroda, bojeći se da ne budu stavljeni na kušnju, pa kaže za njih innahum fityatun amenu bi rabbihim wa zidnahum huda. To su bili, kaže, mladići koji su vjerovali svoga gospodara, pa smo im mi njihovu uputu još više povećali. Također spominje nam uzvišeni stvoritelj Ibrahima, slučaj Ibrahima alejhiselama, da kada je suprotstavio se svome narodu i kada im je pokušao ukazati na ništavnost njihovog obožavanja kipova i idola, pa kada je znači porazbijao, pa spominje se kad su ispitivali ko je to mogao raditi, jedan od njih je kazao ili rekli su qalu sami'na feta yadhkuruhum, rekli su čuli smo jednog mladića, mladog čovjeka, znači ovdje se rečeno je tveta, kako ih spominje, znači spominje po ružnom, yukalu lehu Ibrahim, on se zove Ibrahim ili njega zovu Ibrahimo. Pa vidimo iz ova dva slučaja da znači stvoritelj znači spominje mlade ljude, da su mladi ljudi kad pretekli, kao Ibrahim alejhiselam u svom vremenu pretekao druge ljude ka znači pokornosti stvoritelju i u pozivanju ljudi, otvaranju njihovih očiju spram zablude u kojoj su bili, kako bi znači postekao na to da je Allah stvorio. A i u ovom slučaju suretul Kehf, znači spominju se znači ovi mladići koji su opet za razliku od drugih ljudi u svom vremenu znači bili privrženi vjeri u svome stvoritelju. Vjerovali u njega i zbog te vjere znači ostavili znači svoj rodni kraj. Pa je Allah uzvišeni njihov primjer ostavio do sudnjega dana da se čita znači u Kur'anu primjer znači Allahove velike moći. A i također znači ovi mladića koji su znači svoju mladost posvetili ibadetu Allahu džalšanu. Sam Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem također spomenuo je znači mlade ljude posebno i važnost toga da čovjek dok je mlad bude pokoran svome stvoritelju, da stasa i da provodi svoju mladost, svoje najbolje godine u ibadetu Allahu džalšanu. U onom poznatom hadisu o sedmorici koji će Allah uzvišeni staviti u hladovinu svog arša na sunnjem danu. Pa tamo je spomenuto drugi po redu, kaže vašabun neša fi ibadatillah. I kaže mladić ili mlad čovjek koji je odrastao ili stasao u pokornosti Allahu džalšanu, pokornosti Allahu džalšanu, u njegovu, znači pokornosti svome stvoritelju. I takva će osoba na sudnjem danu biti za razliku od drugih, znači ljudi zaštićena hladovinom arša uzvišenog stvoritelja. Spominje se slučaj koliko je važna ova, znači, privrženost Allahu i da čovjek, znači, od svoje rane mladosti da bude na pravom putu, da svoje vrijeme koristi u ibadetu Allahu uzvišenom, u njegovoj pokornosti njemu. Kažu nekakav trgovac koji je prodavao obuću, radilo se o papučama ili sandalama, radio je te sandale ili papuče od kože. Pa je naišao nekakav mušterija i zagledao te sandale koje smo se svidjeli, vidio znači dvoje ili nekoliko njih, pa je pitao za cijenu, pa mu je trgovac kazao, kaže, e, ove jedne su, kaže, koštaju 10 zlatnika, a kaže, ove druge, kaže, one su 5. Sad, a iste su, pa ga pita, pa dobro, zašto ove 10, a ove druge 5? Kaže, ove što su 10 zlatnika, kažu, one su, kaže, šivene jednom trakom kože, neprekidnom trakom kože, znači koja nije prekidana, nije navezivana, nego jedna traka znači kože. Kaže, ove druge su iz komada, znači, ove su druge iz komada, zato su te. Svakako i šaret iz ovog je draga veća, znači da nije jednako kada čovjek od svoje znači, mladosti bude u pokornosti Allahu, kada bude od onih koji Allahu stalno padaju na seždu, onih koji postije redovno Ramazan, uče Kur'an, čuvaju se zabrana, pa tako dočekaju i susret sa svojim gospodarom. Kao onaj ko recimo šara, pa
dok je mlad bio, možda Mekke išao, posle je zaboravio, pa opet kad je došao u penziju, vratio se, alhamdulillah, neka se vratio, ali nije isto, nije jednako, ne može biti jednako. Zato ovdje, znači, spomenuto, znači, posebna odlika onoga koje kao mladić, znači, bio pokonan prostor. Neki su učenjaci sabrali, znači, neko, znači, broj godina koji su bili, malo među njima je bilo, znači, starih osoba. Pa kada je Ebu Bekr primio islam, kaže, imao je sa 37 godina. Mladić, mladić. A za Omera kaže, imao je 20 godina. Osman, kada je Omer kaže, imao je 20-30 godina. A Alija je imao 8 samo godina kada je, znači, primio islam. Ove četvorca kalifa. Među njima najstariji Ebu Bekr 37 godina. Abdurrahman ibn Auf 27 godina. Ebu Ubejde al-Jarrah 18 godina. Talha ibn Ubejdillah 11 godina kada je primio islam. 18 godina imao je Sad ibn Bilakas, 17 godina. 14 Abdullah ibn Mas'ud, 14 godina. Znači, mladi ljudi, mogu reći, skoro neki su od njih, među njima i djeca. Erkam ibn Erkam imao je 12 godina kada je primio islam. Sejid ibn Zejd 19, Džafar al-Tajar 18 godina. Suhejb al-Rumi ispod 20, kažu, godina imao. Zaid ibn Sabit ispod 20 godina. Znači, omladina, mogli bi reći, sve je to bila u stvari omladina. To nije bilo ljudi stari. Znači, ljudi stari. Habab ibn Era 20 godina. 23 godine imao je Amr ibn Fuheira. 24 Musab ibn Umair. 24 također Miktad ibn Esved. Bilal, radijallahu anhu, imao je, kažu, oko 30 godina. Oko 30 godina Bilal. Jel? Pa vidimo, znači, draga braća, iz ovoga, znači, otprilike da većina sahaba Rasula sallallahu alejhi ve sellem bili su mladi ljudi. Među najstarijim obraja se Hamza, koji je imao, kažu, 40 godina, jel? Ili 42 godine. Amar ibn Jasir među 30 i 40 godina. Ebu Bekr 37, znači, Hamza ibn Abdul Muttalib imao je, znači, 42 godine i Amar ibn Jasir između 30 i 40 godina. Među najstarijima su oni braja. Oni ostali sve to otprilike omladina, znači, između 20 godina i možda do 30 godina. To su bili ashabi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sam Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah ga je pomogao, pa je ove ashabe u omladinu, znači, svakako uspijevao da uputi, da prepozna među njima, znači, njihove sposobnosti, da ih odgoji, da ih usmjeri, da ih poduči, da svako od njih povjeri zadatak koji je sodan, znači, njegovim sposobnostima i umjećima i nadarenostima i znači onome što mu Allah uzvišeni svakom od njih dao. Pa je Allahu poslanik svakako, znači, njih najljepšim odgojem odgojio. Odgajao je da budu skromni i ponizni, da poštuju one koji su od njih stariji. Jel? I nalazimo da je Allahu poslanik znači vrlo često, znači, ličnim primjerom pokazivao njima, tim ashabima, kako da se, znači, odnose prema drugim ljudima. Pa često bi Allahu poslanik, znači, kada jaše, znači, stavio nekoga sa njim da jaši. I za svojih leđa ili ispred sebe. A, u nekim predajama stoji da kad bi jahao Medinom, da bi natovario djece, znači, ispred sebe i za sebe. Znači, i tako i stavio, znači, a to bi za njih bila velika atrakcija, znači, da projašu se s poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. Pa iz ovog njegovog primjera, znači, kako se spominje u predaju od Abdullah ibn Abasa, da je ga Rasul stavio, znači, da jaše sa njim. I sami ashabi su učili, tako se ponašali. Tako se ponašali u svome životu. Pa nalazimo poslije da Abdullah ibn Abbas poštovo Zejda ibn Thabita, toliko je respektirao ga, znači, zato što je stariji od njega i što je imao određeno znanje koje kod njega nije bilo, kažu da bi po najvrelijem suncu sjedio pred njegovim vratima i čekao Zejda da izađe. Znači, ne bi ga ometao, ne bi kucao mu na vrata, nego, znači, iz respekta prema tome, iz skromnosti. Pa bi, kaže, pomagao mu da, znači, pomagao mu da uzjaše ili bi vodio njegovu, znači, jahalicu. Znači, jer je i to on sam naučio od Allahov poslanika, koji je podučavao ashabe da budu, znači, svakako skromni. Umio bi Rasul sallallahu alejhi ve sellem zainteresovati omladinu tu, znači. Znao bi privući njihovu pažnju, da saslušaju ono što želi da kaže. Dok danas, znači, većina se ljudi, znači, želi, pogotovo oni koji rade sa omladinom, da teško mogu njihovu pažnju privući. Jel? Teško mogu doprije do njih, jer su njihove misli okupirane, znači, okupirane drugim stvarima.
Ali bi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozivao ih, znači dozivao i nalazio znači sposobnosti da ih privuče. Pa tako u onoj poznatoj predaji kada je Abdullah ibn Abbas jahao se poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na njegove kamili, on mu se obratio riječima: "Ja gulam, o dječače, nekad bi znao, u predajama stoji da bi više puta znao, znači da dozove, znači pa kad se nekoliko puta zove, kaže lebejke ja Rasulullah, odaziva se Allahu poslanik, slušam te, a onda bi opet ponovio, znači da privuče pažnju, da on dobro prati šta će poslije toga Allahu poslanik sam kazati. Pa onda mu je kazao onaj poznati predaju, znači koja se bilježi kod imama Nevovija, njegovih 40 hadisa, inni alimu ke kalimat, ja ću te podučiti nekim riječima, ehfazi Allah, ehfazi, čuvaj Allah, Allah će tebe čuvati, ehfazi Allah, teđidu ti džahek, čuvaj na Allaha ili pazi na Allahove granice, pa ćeš uvijek naći Allaha na svojoj strani. Ako moliš koga, moli Allaha, a ako tražiš pomoć, samo se, znači, obraćaj Allahu dželešanu. Pa je ovo zapamtio Abdullah ibn Abbas, bio je tada, znači, mladić, bio je mladić. Također nalazimo da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kod mladih ljudi bi umio probuditi ove emocije. Znači, zainteresovati, da se zagriju za određeno, znači, djelo na koje upućuje. Jel? Pa je tako Muaza ibn Džebala jedne prilike obratio mu se i rekao mu: "Ja Muaz, ovo Muaza, Wallahi inni la uhibbuk, tako mi Allaha, ja te volim, ja te zaista volim." Zamislite, draga braćo, kako je, znači, ovim riječima, znači, zapalio njegovo srce. Znači, odjednom, znači, Muaz je bio jedan od najsretnijih ljudi. Allahu poslanik sad njemu kaže da ga voli i kune se još Allahom. Razumijete li? Znači, poslije toga, kako će da zaboravi ono što mu poslanik sad savjetuje? I kako će ostaviti ono na što ga upući? Pa zatim mu kaže Allahu poslanik: "Usika ja Muaz, oporučujem ti o Muaze, la tada anna fi duburi kulli salatin taqul." Nemoj ostaviti nikada na kraju namaza, kažeš: "Allahume aini ala zikrike ve šukrike ve husni ibadetik." O Allahu, pomozi mi da te, znači, stalno se sjećam, da te imam na umu, da te stalno, znači, spominjem, da ti budem zahvalan i da ti na najljepši način odan budem, da ti ibadet činim. Pa je Muaz ovo prenosio i na sličan način. Znači, onima kojima je prenosio, kazao bi, znači, osobi, znači, i ja tebe volim, imam Allaha dželešanu, i tako bi prenio ovu predaju. Znači, umio bi kod njih razbuditi tu emociju, pokazati, znači, bliskost, pokazati iskrenost, što svakako bilo dovoljno da se ti ashabi, znači, osjećaju posebnim, važnim i da zavoli Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također prepoznavao bi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem potrebe omladine. Uklonjao bi prepreke koje inače imaju često između, znači, onoga ko podučava ili onoga ko je nadređen naspram onih koji su, znači, podređeni njemu, jel? Pa tako se bilježi od Malika ibn Huveyritha kako je sa skupinom on, znači, njegovih vršnjaka, a bili su to mladići, proboravili su kod Rasula sallallahu alejhi ve sellem oko 20 dana. Pa kaže: "Došli smo Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a bili smo, kaže, mladići sličnih godina, pa smo kod njega bili oko 20 noći. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je, kaže, milostiv i bio je blag. Blag i milostiv. Pa kad je primijetio Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kaže, da smo mi već poželili svoje, kaže, ovdje ehl, znači misle na supruge, jer su bili oženjeni. Arapi su tad predislamski, ti Arapi, odnosno u tom vremenu, znači, ženili se mladi. Nije kod danas, znači, nije to, znači, čeka se 40. godina da se neko oženi, znači, nego mladi se ženili. Pa kaže, kad je poslanik sam primijetio kod nas da smo mi poželjeli naše, znači, porodice, naše supruge, kaže, pita nas, koga ste ostavili kod kuće? Pita, znači, pa su ga obavijesti, od porodica, znači, od njih imaju djecu. Pa kad smo kazali, onda je Rasul sam kazao i kaže: "Irđu ila ehliku", vrate se vi vašim porodicama, znači, nakon tih 20 dana u medresi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pa boravite kod njih ili budite kod njih. "Wallimuhum wa muruhum", i podučavajte im ono što ste saznali, znači, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i naređujte im. Ako dođe vrijeme namazu, kad dođe vrijeme namazu, kaže, onda, znači, neka vam prouči ezan jedan od vas, a neka, kaže, neka vas predvozi u namazu ekberukum, ovdje stoji, znači, onaj koji je najstariji među vama. Najstariji među vama, budući da su ova skupina, to su bili prvi muslimani iz njihovog plemena, otprilike svi su jednako naučili, pa, znači, ovdje im savjetuje da, znači, odaberu da imam i bude onaj koji je najstariji među vama. Ali pogledajte kako prepoznaje njihove potrebe. Vidi da su oni već, znači, jel, nestrpljivi, da već zamišljeni, razmišljaju šta se dešava kod kuće s njim i porodicama. Prepoznajte njihove potrebe, pita ih, uklanja, znači, prepreke između njih, jel, interese za njihove potrebe, i nakon toga, znači, im svakako, jel,
podučava i daje im upute i kaže vratite svojim porodicama. Također, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem procenjivao bi sposobnosti svakog čovjeka i dao bi priliku ljudima. Jel? Pogledajte kako je našao najsposobnijeg čovjeka. Allah ga uzvišeni pomogao i uputio na to. Znači, najsposobnijeg čovjeka da prenese misiju Islama. Zamislite kad bi mi sad trebali da pošaljemo nekog da ljudima prenese o Islamu, nekom ko uopšte ne zna ništa o tome, da od čijeg uspjeha ovisi dalji nastavak misije. Pa Rasul Salasane šalje, znači, iz Mekije šalje sa skupinom onih prvih muslimana koji su, znači, iz Jesriba došli, šalje prvog misionara, prvog daju, prvog ambasadora Islama, prvu osobu koju će mnogi ljudi prvi puta čuti o Islamu od njega, Musab ibn Umeira, jel? Ovog vrloga sahaba, koji je, kako je Rasul Salasane, znači, prepoznao kod njega te kvalitete, za kratko vrijeme, manje od godinu dana, svojim lijepim ahlakom, svojim umijećem, svojom mudrošću, svojim lijepim, odnosno lijepim govorom, lijepim držanjem, predstavio najljepšoj slici Islam. Pa nije ostala, kažu, u Medinu, od tadašnjeg mjesta, jedna kuća da nije u nju ušao Islam. Kuća znači arapska kuća od Arapa, mimo Jevreja. Pa za malo kratko vrijeme, pogledajte, pa nije ovdje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pogriješio kada njega poslao. Jer je to bio zaista čovjek, znači, najljepše naravi, najljepše ćudi, koji je na najljepši način približio ljudima Islam. A onda nakon toga svakako pripremio da se, znači, da se može, znači, u grad Medinu iseliti Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i drugi muslimani. I tamo znamo šta je posle šta se posle toga desilo. Pa Musab ibn Umeir, znači, veliku je žrtvu podnio na tom putu. Veliku žrtvu, znači, i zadužio muslimane, znači, jer je on u stvari, znači, udario temelje te prve, mogli bi reći, znači, prve države muslimana. Znači, kada je pripremio, kada je Rasul sam činio hidžu tamo, znači, hiljade ljudi su izašle od i starih i mladi, žena i djece, da ga dočekaju. Toliko da su zatvorili put, toliko je, znači, ljudi bilo koji su prihvatili Islam. Prije toga, znači, nekolicina je samo, znači, susrela se sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. A ovo sve, znači, nakon, svakako, Allahove pomoći, Musabo je to, znači, nakon toga bila Musaba zasluga. Tako, slično tome, draga braćo, isto slučaj kako je Rasul sallallahu alejhi ve sellem prepoznao, znači, također jednu vrlo važnu potrebu koju treba zadovoljiti, odnosno jednu od važnih misija, a to je bilo, znači, budući kada se Rasul sallallahu alejhi ve sellem preselio sa sahabima iz Mekke u Medinu, tamo je zatekao Jevreje Ehlu Kitabija. Znači, a nije bio siguran u njih, nije bio, znači, nije im vjerovao. Bojao se da kad mu šalju kakva pisma, da mu ne govore istinu, ili kad mu pokazuju kakve tekstove da to nije istina. Pa je također Rasul sallallahu alejhi ve sellem, znači, ovdje našao čovjeka koji će mu sa ove strane ga zaštititi, koji će naučiti njihov jezik i njihovo pismo i biti povjerenik Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kada je u pitanju, znači, odnosa Jevrejima, koji će, znači, znati tumačiti njihov jezik i njihova pisma. To je bio Zaid ibn Thabit, jel? Spominje se u predaji koju prenijela, kaže, njegova, kako to bilježi Imam Ahmed i Ebu Davud, džarija. Kažu da je njegov otac odveo, znači, Zaid ibn Thabita, kad je, znači, došao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, znači, u grad Medinu, odveo ga tamo. Pa je Rasul sam bio zadivljen njim, pogotovo kad su, znači, začudio se, iznenadio se sposobnošću i uštomnošću ovog mladića. Pogotovo kad mu je rečeno da on, kaže, već pamti, znači, za to kratko vrijeme, znači, pamti već, kaže, 10 i nekoliko sura, znači, više od 10 sura. Znači, tamo rečeno bida, znači, otprilike od, znači, između 11 možda do 19 sura, znači, pamti već toliko iz Korana. Pa je onda mu, kaže, Rasul sam predložio, rekao, ovo Zejde, kaže, hajde, nauči, znači, pismo je židovsko. Tako mi Allaha, ja, kaže, nemam povjerenja u njih. Znači, na ono što mi oni pišu, ne vjerujem. Pa kaže, Zaid je sam rekao da je naučio to za 15 dana. Pa je bio, kaže, nakon toga u stanju da čita ono što oni napišu i da isto tako piše, da piše, jel? I da odgovara na ono što, recimo, oni, znači, traže ili tako nešto, jel? Uglavnom, ovako se bilježi kod Ebu Davuda i Ahmeda. Mada u ovom ima govora šta je Zaid u stvari naučio to, da li je mogao baš čitavo pismo naučiti. Međutim, ovdje je, znači, bitno da je Rasul sallallahu alejhi ve sellem, znači, prepoznao ovu sposobnost kod ovog mladog čovjeka, što je vrlo važno bilo svakako u to vrijeme za muslimane.
Također, Allahu poslanik s.a.v. brinuo se i o potrebama omladine, jel? Znači, o potrebama njihovim, kada recimo na putovanju su. Da nisu, nisu njihove potrebe kao potrebe starijih ljudi, pogotovo ako od njih neko skoro se oženio i tako dalje. Pa se bilježi u predaju od Džabira ibn Abdullaha da su jedne prilike, kaže, vraćali se sa jednog pohoda, vojnog pohoda. Pa je, kaže, Allahu poslanik s.a.v. kazao, ko od vas želi da požuri kući, neka, kaže, požuri. Da požuri svoje porodice, neka požuri. A u predaju od Džabira ibn Abdullaha stoji i kaže da je on jahao, znači, na kamili koja je bila inače spora. Kamila spora. I nastoji da je potira da ide što brže jer žuri kući svoju. Pogotovo skoro se bio ženio. Kaže, pa je onda osjetio kako neko je, kaže, kopljem obuo njegovu kamilu, uboje malo, znači, kaže, pa je počela da trči brzo, pošto je ubodena, znači, kopljem, počela da trči brže, kaže, ko najbrži, jel, najbrža jahalica. Kad se osvrnuo, kad iza njega Allahu poslanik, salasalam, koji je primijetio da on nastoji da potira tu svoj kamilu da ide brže, vidi da on žuri, pa ga pita Allahu poslanik, salasalam, kaže, maju adžiluk, zbog čega hitiš, Džabire, zbog čega žuriš? Pa mu je kazao, Allahu poslaniče, kaže, ja sam skoro ženio. Znači, mlada ga čeka kod kuće, a krenuo je, znači, na taj, jel, povod s poslanikom, salasalam. Pa ga pita sada Allahu poslanik, kaže, jel to, jel, kaže, se oženio, kaže, znači, djevojkom ili, kaže, jel, udovicom? Ili već udavano ženo. Pa je rekao, kaže, udavana već žena. Kaže, što se nisi oženio djevojkom, kaže, da se sa njom igraš i da se ona s tobom igra, jel? Pa kaže, nakon toga je Rasul sallallahu alejhi ve sellem, znači, ashabe još podučio jednom važnom propisu, a kaže, rekao je, sačekajte ili ne žurite, kaže, sve dok ne dođe noć, znači, ili nemojte ulaziti dok ne dođe noć. Kako bi, kaže, budući da su žene, znači, kako bi se žena koja je nepočešljana, misli se koja ne vodi računa u svojoj frizuri, kad muža nema kod kuće, imala priliku da se, znači, počešlja, jel? Pa je ovdje, znači, podučio o tome kako ne bi, znači, čovjek onaj iznenadio supruga da dolazi, znači, da dolazi nenajavljen, da i one kad čudnu vijest, onda će svakako one srediti svojim, jel, mužima i tako dalje. Pa ovdje vidimo kako je Allahu poslanik, znači, brinu se o potrebama svih ljudi, prepoznavao njihove potrebe. Znači, pa oni koji, koji žele da prije stignu kući, kaže, požurite, idite. A i Džabiru čak i pomaže, pa onda sa njim razgovara, znači, razgovara o tome kakvo je njegovo stanje. Također, spominje se da je čak za vrijeme bitke na Hendeku, Allahu poslanik sam puštao mlade ljude da idu noću kući, znači, kad ono završi se, znači, boj ili stražarenje. Kao što stoji, znači, u predaju Ebu Saida, kaže, među ashabima je bio, znači, jedan ensarijski mladića, kaže, koji je tražio izun od poslanika sam da se vrati noću kući svojoj supruzi, pa je, kaže, Resul sam dozvolio, samo mu rekao, kaže, huz alejke silahek, uzmi sa sobom, kaže, svoje oružje, bojim se za tebe, kaže, Benu Kureiza, bojim se ovog plemena jevrijskog da te ne bi iznenadili. Pa bi puštao, znači, jer mladi ljudi imaju veću potrebu nego, znači, nije to potreba ista kao kod starih ljudi koji, znači, svakako, znači, nisu na istoj ravni ili stepenu u tim potrebama kao mladi ljudi. Također, Allahu poslanik sam rješavao je problema u mladini. Znači, ono što bi ih kopkalo, tištilo i ono što su mislili, što ne bi sami mogli riješiti. Pa ono je poznato, znači, predaji, kako se bilježi kod Ebu Umame, znači, jedan od mladića, u njemu se svakako, znači, sučeljavala ta njegova unutrašnja nekakva borba. Znači, imao je, kao i svi mladi ljudi, imao je strast i potrebu i želju. Pa je, znači, u njemu se odigravala takva borba. Došao je Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, da traži od njega, da mu dozvoli, znači, da čini nemoral, jel? Jer je mislio da je to jedini način da to može tako na takav način, znači, ispravno postupiti. Tražio od Resula sasvim to. Pa kada je to javno rekao među drugima sahabima, oni su, znači, stali ga, jel, negodovati i govoriti, meh, šta to govoriš, znači, kao kritikovati ga ili osporavati mu taj njegov govor. Resul sasvim je rekao, kaže, približite mi ga. Jer vidjevši na njemu, znači, vidjevši da taj mladić, znači, u stvari ne razumije dobro, pa mu je želio, znači, da mu pomogne, da mu, znači, svakako pojasni kako to što on traži ne može biti dozvoljeno. I kako to što traži on povrijeđuje druge ljude. Kako to ni on sam ne bi volio, znači, ne bi volio da se čini sa njegovim bližnjim. Poznata me predaja, znači, pa je Rasul sam, kaže, kada je sjeo, rekao mu, etu hibbuhu li ummik, da li bi volio da to neko radi svojom majkom? Pa je rekao, ne, tako mi Allah da me učini, kaže, žrtvom za tebe. Znači, žrtvo bi sebe za tebe, Allahu poslaniče. Pa je rekao, velem nasu juhibunehu li ummahatim, ni ljudi to ne voli da se čini s njim majka. Zatim je spomenuo njegovu sestru, pa zatim tetku po ocu, po majici i tako dalje. Na kraju mu još, znači,
kada ga je ubijedio i kada je shvatio u stvari da tim činom bi povrijedio druge ljude, kao što ne, a ne bi volio ni da njega drugi ljudi povrijede, kada je razumio taj mladić, onda mu je na kraju šuputio dobu, rekao: Allahu makfir zembe, Allahu gospodar moj, oprosti mu njegove grijehe, wa tahir kalbe, i očisti mu znači njegovo srce od ovoga što šeitan u srce ubacuje, wa hasin farjah, i kaže zaštiti njegovu moralnost ili njegovu znači dosnost i jedno mjesto. Pa vidimo ovdje da Allahov poslanik znači rješava i ovaj problem kod omladine. Odnosno prepoznaje kod njih, znači prepoznaje i usmjerava ih na ispravno razmišljanje. U predaji stoji također da je Rasul sallallahu alejhi ve sellem da bi sačuvao čednost kod omladine, jel, preporučio im brak. Stoji u predaji od Alkame, kaže, jedne prilike naišao je sa Abdullahom Tamimijem ili Tamimi, Abdullah Tamimi, kaže, pa su susreli Osmana radijallahu anhu, susreli su ga. Pa je, kaže, razgovarao su sa njim, pa je zatim, kaže, Osman rekao, obratio se mu Abdullahu, rekao, kaže, o Eba Abdurrahman, kaže, šta misliš da te oženimo mladom, kaže, djevojkom? Ne bi li te, kaže, ona podsjetila na stare dane, na stare dane? Pa je se nasmio na to i rekao, kaže, ako ti to savjetuješ, kaže, nama je savjetovao to Allahu poslanik sa osanem, kada je jedne prilike rekao, ja mašara šabab, meni stata aminkum ba'e, fereta za uvač. O, skupina mladića, ko od vas je u stanju da se, znači, da se oženi, neka se oženi. Fa innehu agaddu lil basar, jer time će, to je bolje za obaranje pogleda. Znači, to će pomoći čovjek da obara pogled. Wahsina lil farđ, i time će zaštiti bolje svoje stidno mjesto ili svoj polni organ. Wa man lam yastati' fa alayhi bisawm, ako nije u stanju, neka onda posti, kaže, fa innahu lahu wija'un, a to će njemu onda biti, kaže, štito. Pa ovdje Rasul sallallahu alejhi ve sellem vidimo iz ove predaje da je savjetovao omladini brak, da svakako zadovolje i ovu stranu čovjekove ličnosti, znači potrebu za privlačnost, znači koja Allah stvorio, znači među spolovima, da zadovolji i tu stranu, a ako nije u stanju, onda svakako, znači, neka posti, neka se posvijeti i ibadetu. Pa vidimo da je Osman radijallahu anhu, znači ovdje, jednom od ovih ljudi savjetovao tako nešto. Također, Resul sallallahu alejhi ve sellem prepoznavao bi kod mladih ljudi kad nekog od njih zadesi tuga, da im olakša tu tugu, znači ne bi propuštao da im barem kaže riječi utjehe. Kao što spominjem, ima Muslim u predaji od Džabira ibn Abdullaha, kada govori o svom ocu koji je na dan Uhuda, u bitci na Uhudu, znači šehidio, znači preselio kao šehid. Kaže, pa kad su njegovog oca, znači kad su ga htjeli, znači ukopati, kaže, Džabir je prilazio u njegovom tijelu, znači i skidao bi, otkrivao bi njegovo lice. Čefine bi, znači, otkrivao njegovo lice i plakao bi. A neki od ashaba su mu, znači, to zabranjivali, govorili da to ne čini. Znači, govorili, nemoj to činiti, kao, znači, nemoj otkrivati. Ali kaže, Allahu poslanik sada nije mi, znači, zabranjivao. A kaže, Fatima, kćerka, također, Amrova je plakala isto tako. Pa je tada rekao, Rasul sallallahu alejhi ve sellem, rekao je, kaže, tabkihi au la tabkihi, kaže, oplakivala ga ili ne oplakivala ga, ma zalat il melaikatu tadhulluhu tudhilluhu bi ajnihatiha hatta sve da ga ne podignu. Kaže, ti plakala za njim, ne bi plakala, kaže, neprestano meleki njega, znači, prekriva i svojim krilima sve da ga ne podignu. Znači, sve da ga ne podignu. Jel? Pa ovdje je Rasul sallallahu alejhi ve sellem, znači, kažu Džabiru, nije sprečavao ga u tome da otkriva lice svoga oca i da plače za njim. Znači, dok su mu drugi govorili, nemoj to činiti. I onda na kraju, znači, još govori o tome, znači obraduje ga, znači ovom radosnom vijesti da svakako, znači, njegov otac je šehid, da ako sa Allahom pomoći, znači da njega meleki prekriva i svojim krilima, znači obeselju ga time kako bi mu svakako olakšao njegovu tugu. Također, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, budući da omladina ima potrebe koje nemaju drugi ljudi, a jedna od tih potreba razonoda, znači da se malo zabave, u predajama stoji, znači, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem povjeravao bi ovu dužnost sa sahabima da, znači, da ukročuju konje. Znači, pa je Abdullah ibn Omer bio među onim ashabima koji su, kaže, krotili one mustange, one konje, znači, one koji još nisu, znači, ukročeni ili koji treba, znači, istrenirati da budu poslušni. Znači, pa bi
I tako, znači, a to je svakako vidi razonode. Vidi razonode. Također spominje se da je sam poslanik, budući da je njegova supruga Ajša bila, znači, mlađa, jel? Pripadala ovoj kategoriji, opet, znači, djevojaka ili mladi žena, da bi se sa njom nekad, kako nam je poznato, znači, na putovanjima, znači, nekada sa njom natjecao. Pa kaže ona, on bi se sa mnom natjecao, kaže, pa sam ga jedne prilike, znači, pretekla, a onda i on mene pretekao, pa mi rekao, kaže, hadi bi tilke sabqa, kaže, ovo ti je za ono prije što si me pretekla, jel? Također, poznate predaje da je jedne prilike kad je, znači, kad su Habeše, znači, Habešije, znači, ili Abesinci stigli u Medinu i u džami Allahu poslanika, kad su, znači, izvodili svoj taj place sa sabljama ili sa kopljima, da je Rasul Salam, kaže, sakrio nju ili zastroje svojim ogrtačem, kaže, a ja sam, kaže, gledala u njih dok se oni igraju, a bila sam tada, kaže, djevojka ili djevojčica, jel? Znači, tada sam bila. Znači, pa ovdje također i zadovoljavanje ovih potreba vidimo, znači, kod mladih ljudi da se malo opuste, da se razonode. Također, poslanik sam pomagao bi mladim ljudima da sklope brak, jel? Ne samo da ih savjetuje, nego sam učestvuje u tome da im pomogne. Znači, išao kao osoba koja, znači, za njih prosi mladu ili osoba koja bi posredila kod njihovih roditelja, kod roditelja djevojaka. Tako se spominje za Zejda ibn Harithe, da jedne prilike, kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, otišao za njega da isprosi Zejna bin Džahš, ovu, znači, djevojku. Znači, pa kada je rekao da želi da je isprosi za Zejda ibn Harisa, ona je, kaže, rekla, neću se, kaže, ja udati. Ne bi se ja udala za njega. Pa je nakon toga, kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, opet, kaže, udaj se za njega, volan. Znači, pa je opet kazala, znači, da ne želi. Pa nakon toga, kaže, dok su njih dvoje razgovarali, raspravljali, kaže, sišao je ajet iz sure Ahzab, uoma kane li mu'mini vala mu'mina. Kaže, nema pravo ni vjernik ni vjernica, i da kada Allahu wa rasuluhu emra, kada Allah njegov poslanik, kaže, odrede kakvu odredbu, e je kune lahumul hijere, da u tome imaju kakvog izbora. Ja. Hijere min amrhim, znači da oni nemaju pravo da to sad nešto izabiraju. Ja. Na kraju sa ajeta, znači, prijeti se onima koji ne slijede, znači, uputu, da su zalutali, faqad dalle dalale mubina, znači onaj ko ne posluša, ko je ne poslušan Allahu poslaniku, znači, svakako je zalutao. Pa je ovdje, kaže, ona nakon toga pristala, znači, da se uda, jel? Također, znamo da je prosio djevojku iza Džulejbiba, jel, ovoga sahaba, koji je bio siromašan i nije, li, kaže, nije imao lijep izgled, znači, nije bio pristao, nije bio nešto, jel, privlačan. Pa je, kažu, poslanik sam potrudio se da ga oženi, kako stoji u predaju Denesa ibn Malika, kaže, isprosio je, znači, kćerku jednog ensarije, jel? Pa je ovaj njen otac rekao, kaže, dobro, eto, ti za nju prosiš, međutim, kaže, dok ja pitam njenu majku, pa je otišao tamo i rekao, znači, njenoj majci ispričao, kaže, pa je ona odbila, kaže, nećemo za Džulejbiba, kakav Džulejbib, ne damo mi naše kćeri za njega, jel? Pa je djevojka sama čula, znači, da je Rasul sallallahu alejhi ve sellem, znači, da je on, znači, predložio taj brak, pa je ona pristala, jel? Pa znamo što se poslije dešlo sa Džulejbom. Međutim, ovdje vidimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, nije ostavljao ni tu da pomogne posrede, pogotovo kod onih koji nisu u stanju bili sami možda da se ožene. Jel? Također, povjeravao bi važne zadatke omladini, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Čak često i, znači, mladim ljudima prije nego starima. Kao što je povjerio, znači, vođenje i rukovođenje ogromnom vojskom, znači, u sami Ibn Zejdu. Jel? Kada je, znači, njemu dao, znači, vojsku da rukovodi njome i upravlja njome, da bude njen komandant, a u toj, kaže, vojsci bio je i Ebu Bekr i Omer. Znači, bili su mu podređeni. Od ovih starijih, znači, ashaba. Pa čuo je Rasul sallallahu alejhi ve sellem nakon toga što je, znači, on povjerio zadatak ovaj da upravlja vojskom u samom Zej, čuo da neki ljudi to komentarišu, da neki ljudi, znači, kao ne slažu se s tim ili govore kako je, znači, on previše mlad. Pa je rekao, kaže, ako mu budete pokorni u njegovom rukovođenju vojskom, kaže, vi ste i prije toga bili pokorni, kaže, njegovom ocu, jer je njegov otac, znači, Zejd, znači, bio je vojskovođa. A on je doista, kaže, bio čovjek koji je dostojan, znači, da rukovodi vojskom. Pa njegov otac je, kaže, meni bio među najdražim ljudima, a i on mi je među najdražim ljudima. Znači, pa je ovim poslanik sam zatvorio, znači, usta onima koji su negodovali. Povjeriš je ovom, znači, vrlom ashabu, znači, veliku i važnu misiju. Također, Allahu poslanik sam mladim ljudima bi prelazio preko pogreške koje učini. I ne bi prema njima se odnosio kao prema starima. Ja. Pa bi dozvoljavao da, znači, kad, znači, ti mladi ljudi, onaj, ako napravi kakav propust ili ne izvrši ono što od njih traži,
progledao bi im kroz prsta. Kao što, znači, vidimo u slučaju Enesa ibn Malika, koji sam kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, bio od najljepših ljudi ahlakom. Pa znao bi me, kaže, kad poslati radi neke njegove potrebe. Pa bi ja u sebi rekao, ma neću otići, kaže. Neću otići. Ili bi rekao, znači, jel, a kaže, a rekao bi da će otići, ali kaže, mislio bi da neću otići, jel. Pa kaže, otišao bi, kaže, pa bi naišao na skupinu dječaka koji se igraju na ulici. Koji se igraju, kaže, pa bi sa njima se zaigrao na pijaci, znači oni se igraju. Pa kad već se ne pojavi, znači, poslanik bi se osnovno čekao ga, kaže, došao bi iza njegovih leđa, kaže, pa ga uzeo za njegov vrat, iza leđa, jel? Pa kad bi pogledao, kaže, onda bi se okrenuo i vidio, znači, kako se Rasulullah smije. Znači, nije na njega ljut. Pa ga je pitao, kaže, ja Unejs, opet mu tepa, kaže, Enesčiću, jel, ili Enesice, jel? Kaže, jesi li išao gdje sam ti naredio? Pa bi rekao, kaže, jesam, kaže, evo sad ovo. Doslovno, jesam, evo sad ću. Jel? Allahu poslaniče. Međutim, znači, spominje se da ga ovdje Rasulullah nije, znači, nije ga korio zbog toga, nije ga korio. Niti ga je, znači, vrijeđao. U drugoj predaji stoji da je, kaže, ono poznato je da kažu nije poslanik sallallahu nikad mu rekao za nešto što je uradio, zašto je to uradio ili za nešto što nije, zašto nije, kaže. A njegove suprige, znači govorile, kaže da si uradio tako i tako ili da mu je poslanik naredio tako i tako, ali kaže on bi njima govorio, kaže ostavite ga. Jer kaže ne može biti osim ono što Allah odredi, znači ne bi dozvolio ni njima da znači onega zadužuju nečim što, znači, što svakako nije poslanik sallallahu htio, jel? Pa vidimo, draga braćo i uvažene sestre, znači iz ovih primjera koji su prethodili da je Allah u poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači najljepši se način odnosio prema, znači, svakom, a pogotovo prema mladim ljudima i da je, znači, svakako usmjeravao i njihove potencijale iskorištavao na najbolji mogući način, prepoznaši u njima kvalitete, podučavajući, znači, da budu korisni sebi i svojoj zajednici, prepoznavši kod njih i primjećujući svaku njihovu potrebu, i ne bi šutio na tim potreba, nego bi, znači, svakako odazivao se njima i nastojao da im pomogne, da ih usmjeri, da ih uputi, da im olakša. Zato su oni bili njegovi najvjerniji sljedbenici i većina tih, vidjeli smo, znači, ashaba, Allahu poslanika, bili su, znači, mladi ljudi. Molim uzvišenog stvoritelja da nas učini do onih koji slušaju Allahov govor i slijede sunnet Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Wa sallallahu nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah sagradio. Allah barakiku.